Kako bi podstakle građane da više učestvuju u društveno-političkom životu, Ministarstvo javne uprave će od narednog ponedeljka u okviru portala e-uprava uvesti unaprijeđeni servis e-participacija. Na konferenciji povodom otvaranja nedjelje partnerstva za otvorenu upravu, koja se prvi put organizuje u Crnoj Gori, pozvali su građane da iskoriste prednosti ovog servisa. Sistem omogućava građanima da aktivno učestvuju u donošenju zakona i strateških dokumenata, kao i da iznose svoje stavove i mišljenje putem komentara u javnim raspravama. Iako je zakonodavni okvir u ovoj oblasti poboljšan, u resoru Suzane Pribilović svjesni su da je najveći izazov podstaći građane da postanu agilniji. Iskustvo Hrvatske, gdje je e-platforma prisutna već godinama, govori da je ključ uspjeha u podizanju kapaciteta državnih organa kako bi u svakom trenutku bili dostupni građanima. U trenutku kada smo počeli objavljivati detaljna obrazloženja na svaki pojedinačni komentar građana, organizacija, drugih interesnih skupina, porast za sudjelovanje, za doprinos, za pisanje komentara je naglo skočio. Mi smo negdje zabilježili te prve godine porast od preko 4000% u broju komentara. Iz civilnog sektora državnim organima sugerišu da moraju dokumenta koja objavljuju prilagoditi potrebama građana i time javne konsultacije učiniti efektivnijim. Da građanima zaista daju informacije šta će biti predmet nekog propisa, šta se sve, u kojoj mjeri jeli, i kada se sve oni mogu uključiti, da to ne bude samo poziv za javne konsultacije kada ne postoji nikakav nacrt dokumenta, kada nikom nije jasno šta će taj neki propis da sadrži. Iz ministarstva navode da unaprijeđeni sistem e-uprave podrazumijeva proširen obim i vrste objava kao i pretraga na portalu, koji će građanima omogućiti lakše učestvovanje u donošenju odluka.